Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Vlada Srbije usvojila na sednici predlog pozitivnog rebalansa budžeta koji predviđa povećanje plata od 1. novembra od 8 do 15%, rekla je danas premijerka Srbije Ana Brnabić. Ona je na konferenciji za medije u vladi rekla da će daleko najveće povećanje plata biti u zdravstvu, i to za medicinske sestre i tehničare od 15% i lekare od 10%. Istakla je da se država bori protiv njihovog odlaska i tako što ulaže milijardu evra u zdravstvenu infrastrukturu, u kliničke centre, bolnice i drugo. Brnabićeva je rekla da će predlog rebalansa budžeta biti već tokom popodneva ili večeri prosleđen Skupštini na odlučivanje. Kako je rekla, rebalansom budžeta vlada želi da te uvećene prihode raspodelimo i vrati nešto građanima kroz povećanje plata i podršku penzionerima u skladu sa prioritetima za bolji životni standard i kroz dodatna ulaganja u infrastrukturu. Ističe da se u najvećoj meri, kako radi ova vlast, ogleda u tome što se odgovornije i disciplinovanije ponaša. Dodala je da sve to što se danas radi ne bi bilo moguće bez teških mera fiskalne konsolidacije koje su 2014. godine pokrenute kada je premijer bio Aleksandar Vučić. Ona je najavila povećanje plata od 10% u sektorima nauke i kulture. Kako je dodala, to je najveće povećanje zarada posle oblasti zdravstva. Povećanje od 9% imaće zaposleni u prosveti, sudije i tužioci, kao i zaposleni u sudovima i tužilaštvima, u ustanovama socijalne zaštite i pripadnici službe bezbednosti i bezbedonosnih snaga. Zaposleni u državnoj upravi dobit će povećanje plata od 8%, rekla je Brnabićeva. Svi penzioneri dobit će od 1. decembra jednokratnu isplatu od 5.000 dinara. Austrija će podržati sva rešenja koja budu dogovorena u dijalogu Beograda i Prištine, uključujući i korekciju granica, rekao je lider Narodne partije Austrije i kancelar Sebastian Kurz. Kurz je za Tanju govorio o uticaju Evropske unije na rešenje kosovskog pitanja, imenovanju američkog specijalnog izaslanika za Balkan, evropskom putu Srbije i drugim temama. Naglašava da je važno da se dijalog Beograda i Prištine ponovo pokrene i da se sva otvorena pitanja reše za pregovaračkim stolom. Na pitanje da li Evropska unija ima snage da reši kosovsko pitanje i da li ima uticaja na Prištinu, koja nije reagovala na apele iz Brisela da ukine takse, rekao je da Evropska unija ima razne mogućnosti da deluje i da to čini stalno, ali da je neophodno da u Beogradu i Prištini postoji dovoljna politička želja za kompromisom. Lekari se i dalje bore za život desetogodišnje devojčice koja je teško povređena u udesu koji se dogodio juče u Inđiji. Kako je u Novosadskoj dečijoj bolnici potvrđeno za 021, devojčica je primljena sa teškim telesnim povredama i lekari čine sve da je spasu. Saobraćajna nesreća dogodila se juče ujutru kada je Audi brzinom od 150 km na sat prošao kroz crveno svetlo na semaforu i udario u Renault. Tom prilikom poginuo je 77-godišnji muškarac koji se nalazio u Renaultu sa devojčicom, dok je 32-godišnji vozač Audija koji je vozio pijan uhapšen. Staropazovački dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj od 13. do 15. septembra ove godine bio je domaćin simpozijuma pod nazivom Prevencijom do zadovoljnog korisnika koji je održan u Nacionalnoj kući fudbala u Staroj Pazovi. Vakcina je pola zdravlja, zaključak je jednog od predavanja trodnevnog simpozijuma koji je održan u Staroj Pazovi po prvi put, a koje se odnosilo na motivisanje roditelja za bolji odziv u vakcinisanju, a analizirani su i najčešći razlozi nevakcinisanja dece u Vojvodini od 1997. do 2016. godine. Zdravstveni radnici iz Vojvodine, centralne Srbije i sa Kosova i Metohije bili su u prilici da čuju kako zdravstveni sistem funkcioniše u Severnoj Slovačkoj, u kojoj je oko 1.500 lekara opšte prakse i specijalista u 4 bolnice i jednoj poliklinici. Trodnevni simpozijum otvorila je direktorka Staropazovačkog doma zdravlja, koja je istakla da prevenciji, pre svega u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, mora da se pridaje veći značaj. Bilo je reči i o kardiovaskularnim bolestima, hipertenziji, mamografiji, dijabetesu i drugim temama, dok je poslednjeg dana simpozijuma govorio profesor dr. Tomica Milosavljević na temu uloga masnih kiselina kratkih lanaca u održavanju hemeostaze creva, prevenciji i lečenju. Uprava za poljoprivredno zemljište obaveštava sve zainteresovane poljoprivrednike da je objavljena odluka o raspisivanju javnog oglasa za javno nadmetanje za davanje u zakup državnog poljoprivrednog zemljišta u prvom krugu za teritoriju opštine Stara Pazova. Zemljište je oglašeno na period zakupa od 10 godina, a javno nadmetanje održat će se 30. septembra. Imajući u vidu da se u prethodnom periodu državno poljoprivredno zemljište davalo u zakup na kraći period, najčešće na godinu dana, Ministarstvo poljoprivrede
šumarstva i vodoprivrede je donelo odluku da se državno zemljište daje u zakup na duži vremenski period. Ovo je važno zbog toga što u buduće poljoprivrednici planiraju poljoprivrednu proizvodnju na duži rok, ali i da se očuva i unapredi kvalitet državnog poljoprivrednog zemljišta i smanji mogućnost uzurpacije. Sve potrebne informacije o državnom poljoprivrednom zemljištu nalaze se na web prezentaciji Uprave za poljoprivredno zemljište. Juče u Novim Banovcima održano takmičenje u kuvanju riblje čorbe Memorijal Miki Savić. Takmičenje u kuvanju riblje čorbe je po treći put organizovao restoran Priča iz ovog mesta, posvećen je višestrukom šampionu na sličnim takmičenjima. Sakupile su se ekipe iz Staropazovačke, ali i susednih opština. Prema oceni žirija, prvu nagradu je zaslužila čorba koju su skuvali ekipa Šaran iz Batajnice. Takmičenje je zamišljeno kao okršaj šampiona u kuvanju riblje čorbe, odnosno ekipa koje su ranije pobeđivale na sličnim takmičenjima. Ipak, bez obzira na nagrade, čorba, piće, druženje i lepo provedeno nedeljno popodne bile su najvažnije stvari za sve prisutne. Žreb za 16. finala Kupa Srbije održava se sutra u Sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi. Izvlačenje kuglica zakazano je za 13 sati u kući fudbala, saopštio je Fudbalski savez Srbije. Tokom vikenda svoje utakmice su odigrali i fudbalski klubovi iz naše opštine. Omladinac iz Novih Banovaca je u petom kolu Srpske lige Grupa Vojvodina igrao nerešeno 1-1 sa Radničkim u Sremskoj Mitrovici. Dunav iz Stari Banovaca je izgubio u Zrenjaninu od Radničkog sa 2-0. U petom kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Podunavac je u Belegišu igrao nerešeno sa Staropazovačkim jedinstvom 1-1. Radnički iz Nove Pazove je izgubio u Bačkom Jarku od Mladosti sa 1-0. Sremac je na svom stadionu u Vojki izgubio od Hajduka iz Divoša sa 0-1, a Jadran je u Golubincima remizirao sa Jugovićem iz Kaća 1-1. Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove izgubile su na početku rukometne Superlige Srbije za žene kod kuće od favorizovane Naise iz Niša rezultatom 22-28. Sledeće subote Novopazovčanke će gostovati ekipi Voždovca u Beogradu. Sutra u većem delu dana zadržat će se sunčano i toplo vreme sa slabim i umerenim jugoistočnim vetrom, posle podne uveče i tokom noći na oblačenje i osveženje sa kišom, pljuskovima i grmljavinama i umerenim povremeno jakim severozapadnim vetrom. Najniža temperatura od 10 do 17, najviša dnevno od 26 do 31 stepen. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Vama hvala na pažnji i prijatno.